Vučević kaže da su preko svog pravnog zastupnika predali krivičnu prijavu u kojoj su pobrojali navode koji su se konstantno posljednjih dana pojavljivali u medijima, ali i od predstavnika nekih opozicionih stranaka koji Vučića i Vulina dovode u vezu sa kriminalnom grupom Belivuk-Miljković. Kako kaže, on sam nema nikakva saznanja o vezi Vučića s tim klanom, sem onoga što je pročitao ili čuo na određenim medijima koji su to, kako je rekao, preneli kao apsolutnu istinu. U ovoj krivičnoj prijavi mi tražimo da nadležno tužilaštvo, republičko javno tužilaštvo, ne proceni koja je tužilaštvo nadležno, stvarno nadležno, da li to je tužilaštvo za organizovani kriminal, da li može neko drugo tužilaštvo, zavisno s kojim delima to sve radi, i utvrdi sve ove činjenice i javnost Srbije dobije odgovor kako zaslužuje. Bez ove krivične prijave, odnosno bez iniciranja postupka u skladu sa zakonom, sve se svodi na mogućnost špekulacija, različitih tumačenja, tvrdnji ili onog što naš advokat naziva MKP-a ili medijsko krivično postupka. Mediji nisu više prenosili odbranu Belivuka i Miljkovića, jer oni zaista po našem zakonu imaju pravo da izjave šta god im padne na pamet. Mogu da nisu ni rodili, kada su prestali da samo prenose, čak i bez navođenja, izjave njihovih branilaca koje su se pojavile u medijima, dotle nije bilo razloga za podnošenje krivične prijave. Onog trenutka kada se to pretvorilo u tvrdnje da postoji veza između Aleksandra Vulina i Aleksandra Vučića sa organizovanom kriminalnom grupom, pominjanje kuće u Riptopeku, tvrdnje da je to tačno, tog trenutka se je pojavio jasan pravni osnov i razlog da kolega Vučević i ja imamo potrebu i obavezu pred nama dvojicom da podnesemo krivične prijave kako bi tužilaštvo u odgovarajućem postupku moglo da takve tvrdnje preispiti. Da li će tužilaštvo prihvatiti krivičnu prijavu ili neće, na koji način će postupati, to je apsolutno stvar struke i stvar tužilaštva. Vučević kaže da ne zna zašto sada postoji nervoza kod ovih koji su tvrdili da postoji veza između Vučića i Vulina sa kriminalnom grupom, i dodaje da sada imaju priliku da iznesu sve dokaze za koje tvrde da imaju. Govoreći o krivičnoj prijavi za Jovanjicu, Vučević je rekao da se i tada pojavila nervoza kod onih koji su pre toga tvrdili da je Andrej Vučić kriv. I ja kao građanin ove države i kao diplomirani pravnik, advokat, verujem samo ovakav put utvrđivanja činjenica. Ja verujem u pravosudni sistem, koliko god da nekad budem ja više ili manje zadovoljan, ljut ili manje ljut, ili zadovoljan ili nezadovoljan, pitanje emocije ovdje nisu relevantne. Ja mislim da su ovo suviše opasni navodi bili. Opasni navodi u smislu ne samo potencijalne krivično-pravne odgovornosti, nego i u pitanju stabilnosti društva, koje i u pitanju uznemiravanja celokupne javnosti, odnosno utiska koje se plasirao i pravio prethodnih dana i širio prema svim građanima naše države. A i ne samo države, pošto smo citirali i medije iz regiona, koji su isto se bavili ovom temom i isto potencirali. Pošto se potenciralo, akcentovo postoji neka odgovornost predsjednika države, ministra policije, s organizovanom kriminalnom grupom, koja je optužena od strane tužilaštva za organizovani kriminal, izvolite, molim vas, da se ovo ispita pred tužilaštvom i da se utvrde sve činjenice. Na pitanje novinara da kao diplomirani pravnik kaže za koje tačno krivično delo goni Vučića i Vulina, Vučević je rekao da on nije dužan da kvalifikuje krivična dela, već da je za to isključivo nadležno tužilaštvo.